Ja sam Mirko Mesić, predajem Elektrotehničkoj prometnoj školi Osijek, mentor sa učenicima koji su u sklopu projekta 3D tvornice budućnosti izrazili vozilo za istraživanje mjeseca ili Marsa. Učenici su Luka Šimić, Robert Marko, Robert Corić, Pena Papež, Iva Horvat i Tomislav Rekić. Ja sam Luka Šimić, učenik Elektrotehničke i prometne škole Osijek i sudionik sam projekta 3D tvornica budućnosti. Moja uloga u izradi vozila bilo je 3D modeliranje i projektiranje samog rovera, znači to uključuje i samu konstrukciju i printane dijelove i kotače. Tijekom projektiranja rovera naišli smo na dosta nekih sitnih poteškoća, ali rekao bi da je išlo dosta glatko. Najveći problem je bio da su neke dimenzije bile malo veće pa smo morali printati nešto iz više dijelova pa spajati, ili smo morali napraviti neki drugačiji dizajn koji bi trošio manje materijala. Znači to možemo vidjeti recimo na kotačima. Znači kod kotača smo imali problem što su bili preveliki i trošili su puno materijala i kad bi printali svaki kotač takav kako smo zamislili, ne bi imali uopće dosta materijala za ostale dijelove, tako da smo morali smisliti neki dizajn koji troši puno manje i ovim dizajnom sva 4 kotača troše puno manje materijala nego onaj jedan prvi. Edukacija za 3D modeliranje je bila ok, mislim da je puno više pomogla drugima koji su se s tim tek susretali nego meni koji sam već bio relativno iskusan, ali edukacija za 3D printanje je bila definitivno korisna, pogotovo zato što smo pričali o tom modelu printera koji mi imamo ovdje. Moje ime je Robert Marko, moja uloga je uglavnom bila softverske prirode. Znači ja sam bio zadužen za razvoj koda za Arduino, web stranice te samog programa koji bi pokretao kameru te uspostavio serial komunikaciju s Arduinom između Raspberry Pi i njega. Znači pri upravljanju roverom prvo imamo website koji je hostan na samome Pi-u koji se kreće zajedno sa roverom. Znači prvo sa vašeg smartfona, laptopa ili tableta informacija dolazi do Raspberry Pi-a koji putem seriala onda šalje tu informaciju na Arduino koji pomoću svog ugrađenog koda koji smo napisali izvršava naredbu te pokreće rover, odnosno naredbi. Raspberry Pi je router koji emitira Wi-Fi mrežu, koristimo iz jednostavnog razloga što nam je potrebno radi streamanja web kamere te samim time što imamo Wi-Fi mrežu znači da je komunikacija i kontrola s roverom moguća u krugu od nekoliko stotina metara, ovisno o preprekama. Raspberry Pi nam također omogućava buduće nadogradnje. Najveća prepreka korištenja ovakvog pristupa je sama komunikacija između Raspberry Pi i Arduina. Raspberry Pi nije htio otvoriti serial komunikaciju veći dio ovog projekta, no i to smo na kraju riješili. Zovem se Robert Corić i moja uloga u izradi rovera bila je izrada loga, dokumentiranje, fotografiranje procesa izrade te neke prijedloge oko dizajna. Dizajn rovera što se tiče i modeliranja i samog sastavljanja i konstrukcije, na njega smo utjecali svi, to je bila jedna demokracija tako reći, svi smo mogli predložiti što smo htjeli, to je bilo jako bitno jer je to na kraju oblikovalo cijelo vozilo da izgleda kako izgleda sada. U dizajnu rovera je svako mogao vidjeti svoj doprinos tako i onda mislim da smo svi na kraju zadovoljni sa završnim proizvodom. Inspiraciju za logo smo izvukli od tvrtke Sega, što zvuči jako slično kolega, pa smo inspiraciju povukli odande jer smo dodali One zato što je naziv našeg rovera Lego One. Dokumentiranje procesa izrade je vrlo važno zbog prezentacije. Prezentacija mislim da je svakako pola posla, a ako želimo imati neki dobar proizvod mora se dobro prezentirati jer možemo imati najbolji rover na svijetu, ali ako nije dobro prezentiran onda nam to sve nekako pada u vodu jer nikog neće zanimati to što smo mi napravili. Moje ime je Pena Papež i moja uloga u izradi vozila je bila točnije organizacija cijelog tima te odnosi s javnošću. Pa organizacija tima je išla tako da smo imali svoj kalendar, imali smo to-do listu i toga smo se držali koliko smo mogli, iako uz to su nam se uvijek javljale nove prepreke, znači sve što je moglo poći po krivu je pošlo po krivu, ali to smo uvijek
riješili u određenom roku i završili smo sve zadatke koje smo si zadali. Ja sam Iva Horvat i sudjelovala sam na radionici poduzetničke vještine gdje smo se upoznali sa poduzetništvom. Tamo smo smišljali projekte i razgovarali u timovima o tim projektima, poboljšavali ih, gledali što su problemi. Onda smo malo radili i o razvijanju tih naših osobnih poduzetničkih vještina. Ja sam Tomislav Rekić, sudjelovao sam u radionici kreativnosti i inventivno razmišljanje. Cilj radionice je bio da potiče pojedinca na razmišljanje, da pokuša sam napraviti neku inovaciju koja bi se mogla primijeniti u svakodnevnom životu. Bila je cilj da potakne pojedinca da objasni tu ideju pred svima i da jednostavno sudjeluje u tom nekom druženju i radu. Moram napomenuti da su učenici samostalno radili sve segmente izrade, dizajniranja, projektiranja rovera. Moje je bilo da osigurati njim opremu s čim će raditi, a dizajniranje, printanje, programiranje, odabir komponenti koji će biti na roveru su bili isključivo pod njihovom ingerencijom i sve su, moram reći, samostalno napravili. Zadovoljan sam jer kad pogledam rover i njegov dizajn, funkcije koje ima, moram biti i ponosan i kroz ovaj projekt, a oni će kasnije to vidjeti, su oni jako puno naučili. Prvo timski rad, bilo je tu malo i svađa, i prepiranja. Možda je to dobro za budući život. Nadam se da će te uspomene dugo biti kod njih prisutne i da će ta kohezija trajati kroz njihov život. Htio bih se zahvaliti dečkima iz Labos Haklaba zato što su nas uputili u neke stvari i pomogli su nam otkloniti neke poteškoće većinom uz kod za Arduino. Marko, šta sad radimo? Testiramo rover, prvi put u divlji. Malo je ovaj kotac zapeo. Stani, brate. Ode on. Najbolje ide naprijed. Vrati ga nazad. A evo, mi smo tu u Elektrotehničkoj i prometnoj školi Osijek. Rover